Da je Bogu iza nogu, jeste. Seoce Howes u Yorkshireu na sjeveru Engleske. Ali ono je sve samo neučmalo. Zato je zaslužan on. Vijećnik Gene Blackie. Pošta, benzinska pumpa, biblioteka, autobuski prevoz. Sve to odavno je trebalo da nestane, a sada sve radi u režiji samog sela. Upravo tako ono prkosi Brexitu. Mi smo uporište samostalnosti, zadržat ćemo što više servisnih usluga. Naprimjer, opštinsku benzinsku pumpu. Jeftinim benzinom ona danas privlači ljude u ovo mjesto. A ko određuje cijene? Naravno, vijećnik John. He's a whirlwind, he's a dynamo, I think. On je tornado, turbina. Živim ovdje 16 godina i sve dobro što je učinjeno je zahvaljujući Johnu i njegovim naporima. John ima skoro 70 godina. Vodi računa da stambeni prostor bude pristupačan. Počasni predsjednik autobuske kompanije, direktor benzinske pumpe i u opštinskom domu, u srcu sela, šef pošte. Strpljivo odgovara čak i na pitanja o redu vožnje. Ko želi da pozajmi knjige ili iskoristi čekove, to može da uradi direktno u Howesu. Ranije se tako nešto podrazumijevalo. Danas se u čitavom regionu štedi. A to bi moglo da postane još rigoroznije zbog Brexita, pribojava se John Blackie. Mi ovdje nemamo veliki master plan. Rješavamo probleme kako naiđu. Ali to činimo brzo. Ako postoji rješenje u zajednici, a njega nema baš uvijek, onda ga odmah pronađemo i primjenimo. Kao početkom 90-ih, kada je fabrika sira trebalo da bude zatvorena, zajedno sa Davidom Hartlijem, današnjim direktorom, John Blackie je organizovao spasilačku akciju. Pri tome su zaposleni jednostavno sami preuzeli fabriku. Danas u njoj radi preko 200 ljudi i sir se izvozi u čitav svijet. On je šampion zapošljavanja u ovom regionu. Ovdje u regionu Dales se oslanjamo na turizam i poljoprivredu. Mnogo toga zavisi od valjanih poslova za lokalno stanovništvo. Ipak, mnoge mlade porodice odlaze. Održavati infrastrukturu je teško. I upravo je saopšteno da je zatvorena jedina bankarska filijala u mjestu. Krizno raspoloženje na High Streetu. Nikako ovdje ne smije biti praznih radnji. Jer ako se to desi, čitavo mjesto djeluje umorno i tužno. I onda ljudi ne dolaze. Nastavljamo dalje ovdje u Howesu i služit ćemo kao primjer drugima. Jer šta mi možemo, mogu i oni. Ne prihvatamo ne kao odgovor. Zar ne? Koliko je Johnov entuzijazam zarezan, pokazuje njegov najveći uspjeh. Mali bijeli autobus. Regrutovao je 60 vozača volontera koji prevoze turiste i stanovnike koji sami više ne mogu da voze. Naprimjer, na čaj u susjedno selo. Stanovnici Howesa se slažu. John je jedinstven. Naći njegovog nasljednika je nemoguće. Nastavljam da tražim. Moram uskoro nekoga da nađem. Uskoro će biti vrijeme da svoj laptop okačim o klin. Još uvijek nisam nikoga pronašao. Ali nada posljednja umire. Ja sam optimista. I oni to znaju da cijene. Stanovnici se odseta Howes.